Dan nakon prvostepene presude u slučaju Državni udar, jedan od osuđenih lidera DF-a Andrija Mandić razgovarao je sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Sastali su se u Nišu na vojnoj paradi, a tu je bio i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Iz Nove su saopštili da je Mandić od Vučića tražio ono što je juče javno, da se rukovodstva Srbije i Republike Srpske što snažnije distanciraju od predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Prosto mi smatramo da neprijatelj srpskog naroda u Crnoj Gori ne može biti prijatelj ni jednom srpskom političaru, pa u tom kontekstu želimo da vas pozovemo da sa Milom Đukanovićem i njegovom klikom prekinete svaku vrstu političke komunikacije. Ovdje se radi o pokušaju lomljenja kičme srpskom nacionalnom i političkom identitetu kako bi Crna Gora, nekadašnja srpska država, postala antisrpska tvorevina. Zato je neophodno da Srbija i Republika Srpska zauzmu logičan i prirodan stav prema režimu čiji je cilj razaranje i zatiranje srpskog identiteta u Crnoj Gori. I dok je Mandić u Srbiji razgovarao sa Vučićem, njegov kolega iz DF-a, lider pokreta za promjene Nebojša Medojević, na svom Twitter profilu okrivio je upravo Vučića za, kako je rekao, lažni državni udar u Crnoj Gori, objavljujući njegovu jučerašnju fotografiju sa Đukanovićem i Dodikom na sastanku u Tirani. Vučić je namjestio lažni državni udar u Crnoj Gori. Nije to nikakvo iznenađenje. Imaju istog političkog oca Jovicu Stanišića, istog donatora Caneta Subotića i istog savjetnika Bebu Popovića. Dan nakon presude stigla je i reakcija SDP-a. Konstatuju kako presuda neće doprinijeti jačanju povjerenja u crnogorsko pravosuđe. I novinar nedjeljnika Monitor Zoran Radulović ocjenjuje da presuda nije donijela rasplet onoga što se desilo 16. oktobra 2016. Tu istinu ne saznamo, svi naredni izbori nose puno veću opasnost da nam se ponovi slična priča nego što predstavljaju šansu da konačno biramo kao slobodni ljudi. Osim toga, Radulović navodi koje su još posljedice presude Podgoričkog višeg suda. Mi se više ne dotičemo afere koverte. Mi se više ne dotičemo toga ko je kako kome vraćao i davo kredit. Mi danas treba sad razgovaramo o tome ko je u Crnoj Gori ugroženi ili najugroženi. Jesu li to Srbi, jesu li to Crnogorci, jesu li to Bošnjaci, Albanci, Hrvati, dok budemo čekali nastavak odluku apelacionog suda, pa onda prilično sam siguran ponovljeno suđenje, pa slično, političke elite će imati sasvim dovoljno municije da tuku po nama pokušavajući da nas vrate u 90. Baš da, u 90. Tada im je najbolje išlo. Svim. Prvostepenom presudom lideri fronta Mandić i Milan Knežević osuđeni su na po 5 godina zatvora.